أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وصلى الله على مصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednoj vjerodostojnoj predaji koju bilježe imami Tirmizi, Hakim i drugi kazao je da obradujemo muslimane sa jednim prelijepim značenjima hadisa i porukama u kojim stoji Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Beširil mešaine fi zulami ila al-masajidi bin nuri tammi yawm al-qiyamati. Obraduj one koji idu u džamije po mrkloj noći sa potpunom svjetlošću na sudnjem danu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem traži od nas da budemo radosni radi blagodati koje nam je Allah dželle šanuhu dao u ljepotama naše vjere, ali također traži od nas da ove radosne vijesti o islamu i muslimanima i posebnim nagradama koji su pripremljene za nas na ovom i na budućem svijetu prenosimo drugim ljudima. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori da obradujemo ljude sa posebnim nagradama koje dolaze za poseban trud. S obzirom da se nalazimo u mubarek mjesecu Ramazanu, kada je najdulje postiti i kada je realno najteže postiti, kada taravih namaz je veoma blizu sabah namazu, kada su iftar i sehur veoma blizu, tada u stvari trebamo dati dodatnu motivaciju muslimanima i kazati im radosne vijesti kojim nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obveselio. Cijela poslanica Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste u stvari radosna vijest vjernicima, a upozorenje onima koji nisu vjernici. Tako u ovoj predaji Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori o vrijednosti klanjanja u mrkloj noći, odnosno konkretno odlaska pješke u džamije, koje su nam blizu naših domova. Naravno, ovo se odnosi ondje gdje je to fizički moguće otići, pješke, a gdje nije, naravno dozvoljeno i svakako preporučene ići sa prevoznim sredstvom. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da osobe koje budu obavljale jaciju, svakako i teraviju u ramazanskim danima, te sabah namaz, da će dobiti posebnu nagradu od uzvišenog stvoritelja na sudnjem danu, a to je potpuno svjetlo kada će biti u stvari tmina i kada će se najviše biti u potrebi za svjetlošću. Također u drugim rivajecima Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio je muslimanima da klanjaju jaciju namaz u džematu, te je kazao: ko bude klanjao jaciju namaz u džematu kao da je klanjao pola noći, ako bude klanjao sabah namaz u džematu kao da je klanjao cijelu noć. To jeste, ko bude klanjao jaciju i sabah namaz u džematu, računa mu se nagrada kao da je cijelu noć obavljao nafile. Zbog toga učenjaci kažu također da obaviti namaz u džematu je vrijednije nego cijelu noć klanjati nafile, a ne obaviti namaz, to jeste jaciju i sabah namaz u džematu. U svim ovim stvarima vidimo radosnu vijest i treba da se radujemo na našoj ustrajnosti u postu, na našoj ustrajnosti u našim odlascima u naše lijepe džamije, u naše lijepe islamske centre, klanjajući jaciju i teravih namaz u ovim kasnim satima i klanjajući sabah namaz u sitnim satima. Molim Allaha dželle šanuhu da ukabuli naše ibadete u mubarek mjesecu Ramazanu. Aqulu qavli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.